إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Večeras smo nagovijestili da ćemo govoriti o nekoj vanrednoj temi, iznimnoj, to jest govorit ćemo o nečemu što ulazi pod naslov mnoge štetne stvari su korisne, a to je u stvari arapska poslovica. Arapska poslovica čije ćemo razumijevanje bolje razumjeti kada navedemo naša primjera i šerijatskih tekstova. Prije nego počnemo sa tom temom, imam namjeru da kao uvod napravim jednu drugu tematiku vezano uopšteno za muslimane i njihovu slavnu historiju. Naime, riječ je o jednom poznatom muslimanskom vojskovođi, a to je u stvari takozvanom Fatihu Mešriki, osvajaču istoka, koji je vodio bratove bitke ili takozvana Futuhatul Islamije, islamska osvajanja u pravcu istoka. Ni manje ni više nego u vrijeme Hadžadž ibn Jusufa, to jest nekih od 70. do 90. godine po hidžri. Kada je se Emevijski hilafet učvrstio na vlasti za vrijeme Abdulmelika ibn Mervana kao halife. Tada je Hadžadž ibn Jusuf poslao ovog legendarnog vojskovođu, poslao je da povede vojsku u pravcu istoka. A u tadašnje vrijeme svakako je Hadžadž ibn Jusuf uzrokovao da se pokrenu ponovo nastavi muslimanska osvajanja koja su bila prekinuta zbog unutrašnjih trvljenja i ratova među muslimanima, borbi za vlast. I zaista je to bila prekretnica. U isto vrijeme su muslimani zauzeli sjevernu Afriku i prešlo u Endelus i zauzeli Endelus 90. godina po hiži, a prije toga put se otvorio prema istoku i to je baš onako kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koji bilježi muslim u svome sahihu, gdje je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prikazano da će se njegov umet raširiti istočno i zapadno, ne sjeverno i južno, nego istočno i zapadno, i tako se i desilo. Da su muslimani za neki stotinu godina od hidžri zauzeli onaj stari dio svijeta, a to je Levant, odnosno Sirija, Irak i oni dijelovi, a onda istočno i zapadno, što je poznato kroz istoriju. Uglavnom, tada se pojavili te legendarne vojskovođe od Tarik ibn Zijada, Muhallaba ibn Abi Sufreta, Kutejbe ibn Muslima i tako dalje. A među njima je bio i Muhammed ibn Qasim. Vojskovođa za koji se manje zna, duga je priča o njemu i nije nam cilj da govorimo o njemu. Bitno mi je ovdje samo da spominemo jedan događaj, neobičan, nevjerojatno neobičan događaj, ali
To je ono što dođe od muslimana kroz njihovu čistu i ponosnu historiju, a to je da u toku svojih napredovanja prema istoku, do Kine, kada je došao do Kine, uzeo sjevernu ili polovinu Indije i tako dalje, Hindi sin, tako zvani u tadašnje doba. Uglavnom, Muhammed Kasim je zauzeo, odnosno, sa njim je zajedno bio Kutejbe ibn Muslim, Kutejbe ibn Muslim, i njih dvojica su bili ti poznati vojskovođa. Pojenta u tome da je u toku tih osvajanja da je zauzet grad, tadašnji istok, veliki grad koji se zove Semerkand. Vjerojatno ste čuli za taj grad. Velika, ogroman grad, prije nego što su ga muslimani osvojili. Međutim, šta se tu desilo? Desilo se to da prilikom osvajanja tog grada da su muslimani napravili jedan prekršaj, neki vid prevare su uradili prema stanovnicima i vojsci tog grada, nemuslimanskog. Pa je na prevaru zauzet taj grad. I uzet je taj grad i on je već bio preko 10 godina u rukama muslimana. A onda 99. godine po hidžri, do 101. godine po hidžri dolazi za halifu poznati takozvani peti pravedni halifa Omar ibn Abdulaziz, koji je vladao samo 2 godine i uspostavio pravdu, poništio sve vrste zulume nepravde koje se činilo strani i vlasti i bilo koji pojedinaca, manje više. Uglavnom, u njegovom periodu kad je bio halifa, padne na pamet nekim stanovnicima Semerkanda, nemuslimanima, da podignu optužbu, parnicu do halife kao tužbu protiv muslimanske vojske, tvrdeći u toj tužbi da su muslimani zauzeli njihov grad, a tada je to bio država grad, da su ga zauzeli na prevar. A onda je Omer ibn Abdulaziz rahimehullah naredio da se formira poseban tim iz šerijatske sudnice, koji je odredio jednog glavnog kadiju da on riješi njihov slučaj, da pogleda njihove argumente, dokaze i da riješi njihov slučaj. I tako je bilo. Uglavnom, pozvani su bili da dođu oni koji su podigli optužbu protiv muslimanske vojske u Semerkandu, da dođu u mešćid u Damask, i oni su došli, a sa druge strane je bio, vojskovođa, opšti vojskovođa muslimanske vojske u tadašnjem kraju, u tadašnjoj pokrajini. Pa je saslušao argumente jedne i druge strane, i nakon što je saslušao argumente i argumente u smislu toga ako se bi imalo šta od svjedoka ili nešto od konkretnih svjedoka, znači s jedne i s druge strane, i od muslimana do muslimana, iako je bilo nešto crno na bijelo. Uglavnom, nakon što je saslušao, kadija je presudio da to osvajanje koje su učinili muslimani, odnosno oslobađanje ili osvajanje, kako god zvali, tog grada Semerkand, da je on zaista se desio prevarom. U smislu prevare je ono da im je nešto obećano, rečeno, dogovoreno, ali to nije ispašteno, prekršeno, pa su zauzeli grad. Na tu vrstu se prevari misli. Pa je onda, i naravno, znači napravili su prevaru, a to je oprečno šerijaskom, islamskom načinu ratovanja, pa je kadija naredio, presudio da muslimanska vojska treba da napusti taj grad, muslimanska vlast, muslimanska vojska treba da napusti taj grad, da izađu, onda da daju dovoljno perioda, vremenskog perioda, kojeg će reći sami stanovnici grada koliko im treba, da se oni pripreme ponovo za rat, nakon toga da je muslimanska vojska objavi rat od početka,
i da je najavi da će napasti i da će ratovati protiv njih, i onda ko pobjedi, pobjedi, ako ponovo osvoji, znači bit će kao što je prije bila ako ne osvoji, znači to je uglavnom da se vrati na stanje koje je bilo prije te prevare. Pa kada je to, kada se čulo da je Kadija donio tu odluku i da je vojska već bilo naređeno tom gradu da se spremi, da se spremi i da se povuče iz grada. I počele su pripreme i povlačenje iz grada. Onda su stanovnici tog grada, oni koji su podigli optužbicu protiv vojske muslimanske, naravno kad su vidjeli kako se to presudilo, na koji način, nisu to očekivali, nisu vjerovali, oni su onda tražili, ponovo uputili zahtjev Kadiji i halifi, uputili zahtjev da muslimanska vojska ne odlazi i da su oni zadovoljni sa tom muslimanskom vojskom koja god navladala, odnosno muslimanskim namjesnikom koji je, i tu je bila stacionirana vojska, koji su vladali sa njima godinama, i da se vrati i da oni ne žele rat protiv njih i da žele i dalje da živi sa njima, da žive po muslimanskom vlašću, nego su samo htjeli da vide, da ispitaju pravednost muslimanske vlasti, odnosno kadije i ostalih koji upravljaju državom, da li je to samo na jeziku ili to u stvarnosti sprovode. Ovaj primjer navodi, odnosno ovaj historijski događaj navodi Ali Tantavi u svojoj knjizi Riđalo mine tarih, ljudi iz historije, gdje je naveo taj primjer kao jedan nevjerojatnu stvar da muslimani budu na tom stepenu imana i ahlaka, i da budu, iako su načinili prekršaj, i za prekršaj je riješeno kako je riješio Kadija, i da u stvari šta je pozadina ovdje tog, iza toga šta se krije, u stvari da ti stanovnici koji su podigli optužnicu, žalbu za ono što se desilo, u stvari oni su bili zadovoljni sa islamom i sa muslimanima i sa onim kada su vidjeli kako se oni ponašaju nakon osvajanja. Odnosno, to je ono što kaže Ali Tantavi, da su muslimani osvajali ona mjesta koja su osvojena oružjem, da su ih poslije osvajali sa svojim ahlakom, sa svojim vjerom. I to je zaista tako. To je zaista tako, i na kraju krajeva nikog ne može osim privremeno natjerati da prihvati promjeni vjerovanje, uvjerenje i tako dalje. To mogu neki pojedinci iz ovog glavnog razloga prisiljeni biti, a da ljudi masovno prihvataju islam i da stoljećima žive, ostanu u mjestima gdje god dopravo islam, to može samo sa pristankom i uvjerenjem u istinitost onoga sa čime je došao islam. Ovaj primjer se naveo kao neku nevjerojatnu stvar koja se desila u istoriji, a takvih primjera ima dosta. Takvih primjera ima dosta, imamo i u Šamu za vrijeme ashaba i tabina, kada je osvajan Šam, da su muslimani zauzeli dva grada, i u toku nekoliko godina ta dva grada, pošto je bilo tu puno kršćana, davali su džiziju muslimanima. Onda jedne od tih godina najavljeno je i očekivano napad od bizantijske vojske, pa su muslimanski vojska je odlučila, procijenila da je bolje da se povuku iz te pokrajine, sta dva grada, a onda pošto će povući sta dva grada, zadnju godinu dana što su uzeli džiziju od stanovništva kršćana, vratili su im džiziju jer kaže, više vas ne možemo braniti, pa vraćamo džiziju koju smo mi uzeli da bi vas štitili i branili jer živite u našoj državi. I to je zabilježeno, to su nevjerojatne stvari. To naravno može doći samo od onog ko poštuje pravila i principe koje su došle od ovako uzvišene vjere, od islama, čiji smo mi, naravno, alhamdulillah, sljedbenici. Ovo je jedan globalan primjer na jednom općem nivou šta se dešalo kroz istoriju kod muslimana. Međutim, ono što večeras želim govoriti, a to su stvari privatni životi nas, običnih muslimana, ili obični koji mogu biti neobični i tako dalje. O čemu se radi? Radi se o tome, u stvari, kao što neki dan sretao jednog brata, pa govori, priča te probleme sa odgojem, sa djeci i tako dalje, djeci koji su već odrasli preko 20 godina,
oko namaza, obježivanja za određene stvari, tako dalje, dok su pred očima, oni su tu, prate, drže se, vjeri, jelo skreneš glavu, oni malo švrljaju i tako dalje, poznata stvar. Da bi mi jedan njegov sin rekao, babo, našta meni interes, daj me para, daj mi para. Da mi da duže da para, da se obogatim, da imam para, ostalo će ići lako, klanjač koliko hoćeš, sam daj para. Da imam para, da zaradim, da imam, to je što mu kroz maštu prolazi, šta bi on sve to radio s parama. To je jedan od primjera toga kako u stvari ljudi misli da ono čemu teže u životu od ovih nekih vanjskih vidljivih ukrasa, od imetka, od vlasti, od funkcija, od tog nekog šuhretluka da budu poznati, da budu glavni, da budu u ovom, u onom, tako da misli da je to ono što kažu glavna fora, da se time ti ostvario, da se time ti uspio. A u stvari, mnogi ljudi griješe u tome. A onda sad kad tome dodamo onu golu stvarnost, ko od nas to još nije doživio u sklopu svog tog nekog skromnog života, da je u stvari naš život dunjalučki u globali. Znači, to je zbir nekakvih problema, iskušenja, musibeta, nesporazuma, trvljenja, briga, patnji, ovog ili onog tipa. Odnosno, generalno rečeno, skoro da je nemoguće naći čovjeka ili neku porodcu, da se za njih može reći da oni nemaju nikakvih problema, da su oni bezbrižni, bez iskušenja i da tako žive. Takvih, iako ima, oni možda imaju problem neke s druge strane možda koji nisu svjesni koji problem imaju, ali to je rijetko naš u praksi. Standardno je da skoro svako ima sa neke strane, iz nekog ugla, nekih belaja, iskušenja. Odnosno, Allah Dželešanu nekom dadni bogatstvo, dunjaluk, a iskuša ga sa druge strane, izguša recimo s druge strane sa bolestima, sa prekidom rodbinskih veza, rasulom unutar porodice i tome slično. Nekome drugom obrnuto, taman mu krene nešto u drugom uglu, krene mu posao, zarada, snašao se i tako dalje, ili ima lijep harmoničan brak, a onda se pojave se ili problemi s roditeljima, ili neposlušna djeca koja su tvoja, ne možeš ih se odreći, ne možeš da ih nema, a oni ti remeti normalan život i tako dalje. I onda imamo s druge strane, neko ima u ovoj stvari dobar, ili mu zdravo narušeno, a ide mu nešto drugo, ili ako je sve u redu i zdravlje i metak, onda desi se s neke druge strane, neki se bela ili iskušenje, krupno, veliko i tako dalje, vazda ima neko s neke strane, nešto, neki problem dolazi. Ono što kažu, jel, ako osvane u jednoj oblasti života, omrkne u drugoj oblasti života, odnosno to ukazuje da u stvari nemamo nekog konstantnog rahatluka i odmora. Rahatluk i odmor je na ahiretu, što je poznata stvar, kao što kaže imam Ahmed kada je upitan, jel kad ćemo malo da odmorimo od ovih belaja, iskušenja, a oni govori svoje vrijeme kada su muslimani, za vrijeme imama Ahmeda, početkom 3. stoljeća, kada smo bili na vrhuncu slave i moći i bogatstva. Glavni na dunjaluku bili, pod navodnicima. I tad su govorili da ima ljudi problema, iskušenja ovog ili onog tipa. Pa imam Ahmed poznate one riječi, rekao kada nogom zakorakneš u dženet, onda si u rahatluku i onda znači prekide s tim iskušenjima, neizvjesnostima i belajima. I to je poznata stvar. Znači, dunjaluk je pozornica vazda nekakvih problema, iskušenja, musibeta i belaja. To je ono što je glavno činjenica, to ko negira ili on ne živi u stvarnosti ili ne živi, nije proživio život pravi ili je zatvoren u kući, živi neki svoj privatni život bez javnosti i stvarnosti. Uglavnom to se ne može negirati da je stvarnost života takva, da je vazda nekakva borba i nekakva iskušenja i nesporazumi. A kakve to sad veze ima s ovim što smo mi naslovili, mnoge štetne stvari su korisne. To je zanimljiva i neobična arapska poslovica, a u stvari ona znači da u stvari to je ona druga medalja
i gledanje sa druge strane probleme, belaje i musibete. To jest da, da mnoge stvari koje nam se dešavaju u životu, svako od nas prođe kroz te probleme na ovaj ili onaj način, koji su po svojoj vaštini, one su štetne za čovjeka. Čovjek ne želi, hoće da izbjegne, ne bi volio da ima ni bolesti, ni musibete na kakve koji mu remete život, ni njegove male ili velike ciljeve životne, čovjek ne bi volio. Ali ti problemi koji se desi, sve to poremeti, koji su nepoželjni i mrske čovjeku u globalu, ispostavi se da u stvari onda bude u tome što mu se desilo, bude veliki hajr i korist za njega. Kako to? Imamo onaj poznati kuranski ajet u kojem uzvišeni naređuje borbu muslimanima, džihad, rat. Kutibe alejkum qitalu wa huwa kurhu lakum. Propisuje vam se borba, rat, to kad, kad su muslimani učinili hidžu u Medinu, prije hidže bilo zabranjeno da se bore, jer nisu bili spremni, imali države, nisu imali vojske i tako dalje, nemogućnosti. Kad su otišli u Medinu, organizovali se i tako dalje, onda je bila propisana borba. Propisana borba, a onda su oni postali faktor, pa su i drugi htjeli jezijetiti, napadati i tako dalje, manje više. Uglavnom, u ajtu došlo, propisuje vam se borba. Vahu va kurhu lekom, a vi ne volite borbu. Uglavnom, ljudi ne voli borbu, ratovanje, jer borba i ratovanje znači u stvari gubitak, ubistvo, gubljenje imetka, života, rasturanje porodca, napuštanje ognjišta i tako dalje, što je to nama dobro poznato, mi to Bošnjaci najbolje znamo. U nastavku ajeta kaže uzvišeni, kaže asa en tekrehu šejen, kaže vi nešto ne volite, vohuva hajru leku, vi nešto ne volite, a bude hajru tome. Wa asa en tuhibbu šejen, a nešto vi volite, voljeli bi da imate, vohu va šarru lekom, a u tome bude zlo po vas. Wallahu ja'lemu entum la ta'lemun. Allah zna, a vi ne znate. Allah zna šta zna. Allah zna često, Allah zna posljedice, ono što se krije iza neke stvari, koje mi svojim kratkim okom i površnim gledanjem stvari gledamo onom samo u prvom udaru. A u stvari pozadina bude u stvari veliki hajr za čovjeka u tome, u čemu u tome? Pa da nekad ga nečemu nešto skreni, da ima neki belaj, da ima neke musibe, da je često izgubi imetak, da često ima ovaj problem, onaj problem i tako dalje. Naravno, najveći problem u po pitanju vjeri, ostavljanja vjeri, ne govorimo o tome. Ovdje ne govorimo o tome, čovjek ode u dalaletu. To je musibet, jasno, ako da neko kaže, pa dobro, možda je hajr ode u dalaletu. Ne zna čovjek kad će umriti. Ne može biti to hajde kaže, ha, može ode malo u dalalet 50 godina pa se curikne nazad i pa se vrati. Jer to znači to je stvar, to je lutrija, ne znamo to. Ovdje govorimo o stvarima dunjaluškim, iskušenjima i problemima. O njima govorimo. Gdje čovjek uglavnom on voli da mu je da ima što, da ima dobro auto, dobru kuću, sretnu hajli porodicu, da mi je da ima ovu, da mu je ima ono i tako dalje. O te opće poznate poželjne stvari. Da završi dobru školu ili ne mora ni školu, samo da ima para, da ima izvor zarade, da ima, da se dobro živi, dobro terasu, da se dobro vidi, da i tako malo da se uživa i tjelesno i umno i površno i duboko, manje više, uglavnom da se ono po navodima malo šenluči na ovom dunjalku, jel? To uglavnom ljudi vole. Međutim, u tim stvarima zna biti veliko zlo. Veliko zlo je veliki musibe za čovjeka. Voli čovjek da ima imetka, kad čovjeku poveća imetak, što više ima opskrbe, to bude veće iskušenje za njega. Iskušenje za njegovu suprugu, iskušenje za djecu, za njega samog. Povećanje imetka traži više vremena da ga očuvaš i da ga još rasplaniraš, da ga umnožavaš. To uzma vremena. A onda to te udaljuje od Allaha, od vjeri. I poznata je stvar, oni što više postaje bogatiji, više je dalje od vjere. Više je dalje od vjere, od Allaha Dželešanu i tako dalje. Da čovjeka u stvari često krupni belaj u životu koji se desi, koji on ne želi da se desi, vrati ga Allahu. I onda ispadne taj mu belaj veliki hajr. Kao što ima ono poznatu stvar kod nas u praksi.
ono da su mnogi koji su eto u našim redovima, da se vratili Allahu preko čega? Sihra i problema sa urokom, sa džinima i tako dalje. Pa ono, bio džahil, porodcama u džahilijetu, ono bošnjačko poimanje islama, ono, da se tretiraš muslimanom, u praksi živiš ko Jozo, Mato i Ilija i Dragan. I onda Allah dadni preko tog sihira čovjek odje da se liječi. Pa onda spontano tamo onaj koji kaže ti ako hoćeš, ti možeš sad može to koristiti, ali se ne vratiš vjer, ne budeš imao namaz, ne budeš ovo, opet se lakše se može doći do tebe, lakše je u cijet, da bi se riješio tog problema, moraš se vratiti vjer i tako dalje. Uglavnom, postepeno on prilikom liječenja vrati se vjer. I onda ono kraj kaže, ja sam sreo toliko ljudi, to ko su tako rekli, meli ovo veliki hajr što me zadesio sihr, a njega razdire sihr, ima problema pravo, nije se dobro ni izliječio i tako dalje. Pa vratio se on, pa njegova žena, pa porodica i tako dalje. Svi se vratili vjeri zbog sihra i problema koje imaju. I on kaže, alhamdulillah, ovo je meni bio znak od Allaha dželešanuhu, znak i upozorenje i veliki hajr da me vrati sebi. I ona što kaže, kod nas ne možeš našučurat na tom belaju. E tako drugim ljudima u nekim drugim stvarima izgubi neku dragu osobu, izgubi neki ogroman imetak, pa onda skonta da mu nešto šta mu nedostaje, a ima i ta stvar da čovjek ostao normalan u životu, mora se vratiti Allahu dželešanu. Čovjek koji vjeruje, ima imana i vjeruje kader, to su ljudi koji ostaju normalni u životu. Ljudi bez imana, bez vjerovanja u kader, to obično ljudi puknu. Puknu u stvari, ono odu psihički, nisu dobri. Jer valja podnijeti veliku bitak štetu u životu, ne vjeruješ u Allaha, ne vjeruješ u ahiret, šta će te držati? Ne vjeruješ. Ako ne vjeruješ u Allaha, ahiret, znači za tebe je dunjalk sve. Onda kad ti ode dunjalk, ode dio tebe. I onda ode pamet, skrene se i tako dalje. Ili osoba je spremna na sve živo da uradi, samo da zadrži imetak kod sebe. Primjeri ovog, da čovjek kroz mnoge štetne stvari, vanjstveno su one štetne, a pozadna i suština bude veliki hajz za njega. Primjeri toga imamo na mnogim mjestima, navodili su mnogi učenjaci, ja ću navesti ovdje nekoliko primjera toga vezano eto iz te oblasti iz koje ja mogu to i naći, nabaviti. A to je recimo poznata stvar za velikog hanefijskog učenjaka, Serahsija. Napisao je u svoju poznatu knjigu Mebsut, jedna od najboljih knjiga za hanefijskog mezheba. Sad zavisi koja štampa ga, štampa ima 15 tomova, negdje ima 30 tomova, znači ogromna knjiga. Kada je to napisao? Kada je bio zatvoren u zatvor, ali oni prijašnji zatvor, a to je da se iskopa rupa u zemlji i u rupi dol boravi. Da, ima takav sličan primjer u Travničkoj, ona, Travničkoj u Travniku gore, ona, što je ostala ona kula gore gdje su bili begovi koji je bio već gore iznad Plave voda. Ima takav primjer takvog zatvor u zemlji, dubog bude dole, 5-6 metara i tu bude zarobljenik. I boravi tu. I on je u takvom stanju napisao ovu knjigu. Šta je ovdje poenta? Poenta, postavlja se pitanje, Allah zna najbolje, ne znamo. Znači, da nije doveden u takvo stanje, da li bi na slobodi, u rahatluku, uz čaj, uz kahvu, uz dobre hurme, ovo ono, da li bi on napisao tu knjigu ili bi imao neći zauzeti nekim svojim unučadima, dječurlijom, ovim, onim, nema vremena, ne bi imao vremena za nešto što bitno i krupno ostavio kao trag od svog znanja zabilježenog sačuvanog. Ibn Athir, poznati učenjak i historičar i muhadis, napisao svoju knjigu Džamiju Lusul, sakupio Kutubu Sita u jednu knjigu hadise bez ponavljanja. To je velik trud. On napisao legendarnu knjigu En-Nihaja, to je knjiga koju je sakupio sve garib, nepoznate riječi, čije značenje ne možeš razumjeti, osim da se uglavnom danas vraćaš na tu knjigu njegovu gdje pojašnjava šta ta riječ znači u hadisu, da bi razumio, jer vremena se promijenila, prošlo 14 stoljeća. Onda Ibn Qayyim, poznata njegova knjiga Zadul Ma'ad, za Ibn Athira, nisam završio, on je napisao ove dvije knjige onda kada je postao muqad, a to je u stvari kada je postao nepokretan. Nije više mogu vodati nigdje. Morao privezio se u kući za stolicu ili za krevet i u takvom stanju dovelo ga dotle da je on napisao ove knjige. Ibn Qayyim napisao legendarnu knjigu Zadul Ma'ad.
knjiga koja u suštini predstavlja siru poslanika sa Lonselem, ali dodato mnogo što mesela raznoraznih, pogotovo fikskih, pa zato ima 5 onih tomova. A kako, u kojim stanju? Putovao, bio na putovanju, na jahalci išao, dugom putovanju, i toku putovanja napiše tu knjigu. Puna hadisa, puna ajeta, puna mesela i tako dalje. Sam se različio učenjaci, je li to on baš iz hifsa napisao, iz pamćenja, ili imao neke knjige pored sebe, se vraćao na nje. Ako imao knjige, znači morao imao neku magarca, mazgu, neku na punu natovarenu tovar knjiga u njima donosi, da bi se on mogu vraćati na te knjige, da bi se kupio pisao tu knjigu. Imam Kurtubi napisao komentar Muslimovog sahiha, gdje kada bio na brodu, dugo putovao brodo. U toku boravka na brodu napisao taj komentar. A desilo se da bio na brodu nešto je htio da putuje na brodu i uživa i piše, nego zato što je išao iz određenog razloga da na brodu, pa se onda odužilo putovanje, pa kad se odužilo upao u taj nekakvu, eto, nepriliku, musibet, tada je počeo pisati tu knjigu. Ibn Temije, svoje poznate fetve, 37 tomova svojih fetvi, fetava Ibn Temije, zbirka njegovih fetvi, većinu tih fetvi je napisao dok je bio u zatvoru. Bio je u zatvoru zbog toga što su ga šarije Maturidije prijavile islamskom namjesniku da on remeti svatanje, poimanje određenih pitanja, pogotovo to što je smatrao i tretirao što je ispravno, da nije mustehab mahsuz otići putova da posjetiš kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i tu je udario na novotari, tu mu nisu halalili, pa je završavao neko puta zatvor, a dok je bio u zatvoru napisao je ove knjige. A onda imamo također jedan od pjesnika, Ebul Alame Arri, napisao jedno od najljepših dijela na arapskom jeziku sa strane pjesništva i poezije, a bio slijepac. A takvi primjera ljudi koji su bili slijepe su radili neke velike krupne stvari u toku sljepoći. Takvi primjera dosta je kod savremenih i kod onih prijašnjih ljudi. Pojenta je ovdje, znači ovakvi primjer možemo navoditi dosta. I dosta i zaista ima u praksi. Pojenta je ovdje, kao što kažu, ovu stvar potvrđuje, znači ovo nije neko otkriće samo kod muslimana. Ovo je stvar poznata i kod nemuslimana. Da u stvari neki belaj koji čovjeka zadesi uzrok je kod njeg da se razvije kod njeg neka sposobnost, osobina zbog koje on nešto uradi, nešto nevratno krupno, veliko i za sebe, i za ljude, i za sredinu i tako dalje. I to je poznato, znači i kod muslimana, neposlimana. I imamo poznate izreke od nemuslimana, kao što kaže William James. Kaže, naši mahane, nedostaci tjelesni, oni nas pomažu da proširimo nevjerovatne granice svoje sposobnosti. Jer budeš tada u nuždi, u prisili nekako. Ti ako si prisili negdje da sjediš, da boraviš, ili ćeš pobudali to sjedinja, ili ćeš nešto uraditi korisno. Onaj koji ima vjeri, imana, koji zna šta hoće i tako dalje, on će uraditi korisnu stvar. A onaj kojima je glava prazna, njemu je svejedno bio zatvoren ili bio vani, glava mu je prazna, njemu plaho ni šteti, ni koristi, ova ili ona situacija. Što kaže ono, jel, da budala i glup zna da je budala i glup, ne bi bio budala. No, on to ne može skontati, on ne može skontati da nije dobar. I on živi nako kako živi. Da on zna da nije dobar, on bi to malo promijenio bi svoje stanje. Šta je ovdje poenta? Poenta je u stvari, u nastavku kaže, William James kaže, da nisu, kaže, Dostojevski i Tolstoj, da, poznata velika književnika ruska, da nisu oni živjeli bolan i težak život, ne bi napisali, kaže, onakve romane koje su oni napisali, velike i vrijedne romane. Jer u stvari čovjeka određeno stanje kroz koje prođe, uzroke od njeg, odnosno kao da ono iscijedi iz njega ono nešto najbolje, najvrednije. A šta to u stvari znači? To je ono što smo rekli. U stvari, štetne stvari koje se čovjek dešavaju znaju biti vrlo korisne za njega. Vrlo korisne za njega, da to rezultira pozitivnu stvar za njega. Znači, ovdje govorimo u globalu za ljude,
A onda sa strani islama i muslimana to pogotovo jel ovaj da Allah dželešanuhu vjernika, Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu inna Allaha yudafiu anil mu'min. Allah dželešanuhu čuva, brani mu'mina. Ako bi sad rekao, aha, tu vidi ima taj ajet, a vidi Boga u praksi imam ja problema, dešava mi se ono, pa ovi nas protjerali, ovi nas pobili, ovi nam ovako, ovi ima onako, pa rekao, pa ne znam kako nas baš to sad Allah brani, znaš. A u stvari, on ne zna miskin, da u stvari nije sve što njemu na prvu izgleda štetno i zlo za njega konkretno, koji jest u stvari šteta i zlo, a u stvari to bude za njeg korisna stvar ili na dunjalku, ili i na dunjalku i na ahiretu. I to je poznata stvar. Mi znamo hadise u tom kontekstu. Mi znamo hadise u tom kontekstu da čovjek da ga ne ubode trn, da ne desi ga ovaj bolest, da se ne desi ovo, da Allah šanu time ne briše grijehe, ne povećava deređu na ahiretu. Pa zar nije u tome hajr? Zar nije u tome hajr, kao što kaže jedan od selefa, volio bi da nam se dešava iskušenja stalno, musibeti. Iz kog razloga? Pa iz razloga što u stvari to mi povećava deređu na ahiretu, to mi briše grijehe. To mi briše grijehe. A imamo je poznati, ja ga bilježi muslim u svome sahihu, pardon, bilježi Buhari u svome sahihu, da onog koga Allah voli, onog koga Allah voli, yusib minhu. Meni yuhibbuhullahu yusib minhu. Onog koga Allah voli, yusib minhu, odnosno stavi ga u belaj musibete. Dadni mu belaj musibet, a šta to u stvari znači? To u stvari znači da će od njeg, da će proizvesti kod njeg sabur na Allahovoj odredbi, sabura na tome, zadovoljno sa Allahovoj odredbu, to odmah se vapi rastu. A druga stvar, bišu mu se grizi. U samom tome je hajr. A kamo li još ako iz toga izađe još veći hajrat, što često izađe, evo navodili smo neke primjere, da iz šesti belaja i musibeta kod mnogih ljudi u stvari procvjeta nešto vrijedno što inače ne bi. Jer inače ono što ljubi standardno voli, ono da on da ima ugodno one standardne stvari, lijep brak, dobra kuća, prevozno sredstvo, auto, čeljad, poslušna, pametna i sve ide ono ko po loju, pa šta ti proizvesti, nema od tebe ništa. Šet fino, lijepo ti, maš šučura, Allahu ekber, lila ilah, ilala, lijepo ti, a ovamo, znači da ti nešto doneseš, doprineseš, tako dalje, to se ne dešava. Čovjek koji je u nekom lagodnom stanju, jedino da on sam po sebi neka energija, neka pozitivna zvir koja vrti, radi, donosi i tako dalje, to su rijetki ljudi. Obično čovjeka kada ga natjera, bela i musibet, iz njeg se nešto rodi veliko i krupno. Mi znamo to najbolje kod nas u Bosni. Allah je dao nama iskušenje ovaj zadnji rat i on je zaista bio belaj veliki. Koliko je pobijeno, koliko je protjerano i tako dalje, svega što se dešava, što je opće poznata stvar, genocid, etničko očišćenje ili što bi oni rekli, etnički inženjerik, kako da nas poprišu iz ovih mjesta gdje smo živjeli i tako dalje, manje više uglavnom, ali blagodat tome, da su ljudi mahom mogli i vraćali vjeri, to je velika blagodat. To je velika blagodat bila. A imamo i ona stvar, mi nismo znali da smo tako dobri ratnici i borci dok nas nisu ovi pritisli. I to se zaista pokazalo u ratu. Onaj zna ko je bio u ratu, da su Bošnjaci veliki ratnici i borci. Bošno što više pritisniš, jači je, bolji je i čvršći je. Što ga pustiš, radiš veći rahatluk, od njeg ne možeš plaho očekivati neke stvari. I tako generalno kod ljudi koji se prepuste nekim užicima, znači oni idu uglavnom takozvanu ono, filozofski dekadencu, nazaduju, propadaju. Dok dođu neku situaciju da mora da se bori, odnosno da čini nešto, da bi promijenio svoje stanje, da bi ga učinio kvalitetnim proizvodnim, da bi s nečim došao novim, znači to obično se dešava u nekim belajima, u sibetima. A nama je Allah dželešanuhu u Kur'anu obećao i rekao da je naš dunjaluk šta? Vole neblu vannekom, biše mine kaufil, vođuva, nakse mine lvali, vole enfusi, vaste marat, vobešeri sabirin. Mi ćemo vas dovoditi u iskušenje. Imaćete belaja, musibeta, malo straha,
u ratovima, u ovom, u onom, u strahovima pojedinačnim, u globalnim, raznoraznim, od musibeta, od ovih, može se dešavati i od ovih prirodnih nepogoda i tako da razne vrste strahova. A onda imamo i neimaštine, imamo gladovanje u ratu, mimo rata, pa onda gubljenje imeta, gubljenje života. Neko će nastradati u ratu i mimo rata, neko će sad sabraći od nesreći, neko će umrijeti poprijeko, neko će nazdravo umrijeti. Sve su to iskušenja. I nestajaće nam i usjevi i plodovi koji se mi trudimo, rada, nestajaće biznis i poslovi. Ode to. To je sve iskušenje. A šta kaže na kraju? U obaškiri sabirni. A ti obradu i srpljivi. Oni koji su srpljivi, koji su saburni, njih obradu, jer njima tada raste konto se vapa i tako dalje. I to je u stvari... Tu stvar, znači, a imaju drugi kuranski ajete gdje nema jasno nagoviješteno u stvari, da ćemo mi konstantno biti iskušavani, da će nas stalno na dunjalku zadesiti ovaj ili onaj problem, da u stvari vidi kako ćemo se mi ponašati. I po pitanju vjeri, rekli smo vjerujemo i tako dalje, ajde da vidimo kad vjeruješ kako se ponašaš. Lako je vjerovat kad ti sve ide po loju. Hajde vjeruj kad ti ne ide, kad imaš problema, aj sad budi vjeruj i tako dalje. Budi pravi vjernik i drž se onog što trebaš se držati. U tom kontekstu igra veliku ulogu ono što sam bio malo prije rekao, to je vjerovanje u kader. Vjerovanje u kader je krupna stvar za muslimana. Maja sabekom i musibetim fil ardi vola fil fusikom neće vas zadesiti odnosno ne zadesi vas musibet ni na zemlji, misli se prirodne nepogoda ili globalni ratova u alafijem fuzikom, niti lično vama samima da se neki belaj musibet nevolja desi ila fi kitabim hablina braha, a da to već nije zapisano u knjizi Levhul Mahfuz na nebesima kod Allaha dželešanu, za sedam je se zapisano Levhul Mahfuz da će tako biti prije nego što se desi, davno zapisano. I znamo one hadise, Džefetil Kalem, Rufijatil Suhuf, ili Džefetil Suhuf, Rufijatil Kalem, podignuta su pera, a osušeno je ono što je zapisano tintom. Znači, nema tu promjene, dešava se ono što Allah šanu odredio. Naravno, mi ne znamo šta je odredio. Tek kad se desi, kudijel emr, znači određen šta će biti, kad se desi na zemlji, znamo da je to bilo određeno. Prije što desi, ne znamo. Odnosno, kao što kaže uzvišeni leju sibena idla ma ketebelovlena, neće nas zadesiti, što je govor vjernika, neće nas zadesiti osim ono što nam Allah šanu odredio. Ti se slomio, krenuo na opačke, bit će ono kako Allah šanu odredio. Koliko god se ti čuvao i pazio od ovog ili onog, Allahu kada se sprovodi nad nama. Ma sabeke lem jekun li uhtike, poznake dio hadisa kod Tirmizija, od Ibn Abbas radijallahu anhuma, ono što te zadesi, što te zadesilo, nije te moglo mimo ići. Voma ahtaka lem jekun li usibek. Ono što te mašilo, nije te moglo zadesiti. To je Allahov kader. To kad se desi. Mi ne znamo šta će se desiti. Ali šta je ovdje poenta? Poenta je onda kad se muslimana ureže u njegove imanske, vjerničke pore, da vjeruje u kader. Da vjeruje u kader i da sve ono što se dešava oko njega, da sve što se dešava oko njega, da je to u stvari samo sprovođenje kadera, a zna i da je to u stvari iskušenje, da je to bela i tako dalje, od musibeta, belaja, nesreća i svega živog, i od hajra kojeg dobijaš, blagodati kojeg dobijaš, sve je to kaderom određeno, a sve je to u stvari, da se vidi kako ćemo se mi ponašati. Kako ćemo mi ponašati? Iskušenje je i bogatstvo. Iskušenje je lijep život. Iskušenje je da bude čovjek u nečemu dobar, plaho dobar. To je iskušenje. Jer stvar, kako ćeš se ti ponašati? Da li ćeš dobro sprovesti, uprazniti u dobrom ili ćeš ga iskoristiti za negativne stvari? I za negativne stvari, kao što ima ono poznate, ona izreka, ono Allah dželešanu nekom dade neku vrlinu, neku sposobnost, a on je koristi u haramu. To je česta stvar. I hajde tu razumijemo od kafira, od nevjernika, ne vjeruje u nebesku objavu, slijedi krivu vjeru pogrešnu, ali za muslimana, dešava se to i muslimanima. Allah mu dadne neku vrlinu, neku sposobnost, a on je u haramu koristi. E tu je belaj, e tu je musibet.
za tu osobu. E, šta je ovdje pojenta da se vratimo na ovo? Znači, bolesti, smrti, velike materijalne štete i tome slično, požari i tako dalje, nabrajam sve te stvari, sve to kaderom određeno i sve to u stvari vid iskušenja za nas, kako ćemo se prema tome obhoditi. Vjerovanje u kader, da Allah Žešanu ono što je ide, kad se desi, da se to moralo desiti, čovjeku automatski olakšava psihički. Znači, on jednostavno prihvatio, znači, Allah Žešanu je odredio, tako se moralo desiti i desilo se. U budućnosti jedna stvar, to on planira nešto, čuva se, pazi, ima šerijatski smjernice, ne govorimo o budućnosti i o sadašnjosti, govorimo o prošlosti. Jer ljudi gdje izlude od prošlosti, od onog što je bilo. Vežu se za prošlost, drže se prošlosti, pa analiziraju, pa što sam ovako, što sam onako, pa premotavaju u svojoj glavi, svom mozgu, stalno događaje. Pa je moglo ovako, ja sam mogu vratiti ovo sve, i to onda vremena vodi u devijaciju. Devijaciju, čovjek skreni s pameti. Jer stalno živjeti u prošlosti, to neminovno vodi, u prošlosti misle analiziranje ovog, analiziranje onog što se desilo. A to u stvari znači ono kako psiholozi, neurolozi pričaju, u stvari to znači u tvojim nervnim vijugama, u tvom mozgu, u stvari kao da se neka kaseta koja stalno se pojavlja, stalno isti događaj se vrti u glavi. I ne može se čovjek izvući iz toga. Ne može se izvući iz toga, odnosno postane rob tome. A to se često dešava zbog ovog što on stvari nije prežvakao ono što se desilo njemu u prošlosti. Mu'min to drugačije tome pristupa, drugačije shvata, a u stvari uzima to kao Allahov kader i odredbu. Nešto što se Allah odredio nije moglo biti drugačije nego onako kako on odredio. E šta je ovdje poenta? Na čovjeku je vjerniku. Da on sa svoje strane znači ulozi takozvane esbabe, sebebe, sve što je potrebno da učini sa širijetske strane ispravno, dozvoljeno, za željenu stvar ili da mu se nešto ne desi, neki belaj musibet, upotrijebi sve ono što širijetski ispravno i dozvoljeno, osloni se na Lađešanu, ako se desi belaj musibet, znači nema šta sebe sad kriviti, i ako je pogriješio, pa čovjek se na greškama uči, pogriješio si, pokaješ se Lađešanu, ideš dalje, novu strancu, a ne stalno vrti tu. Zna se često da će ljudi učinje neki veliki grijeh i nešto i vas da je on vezan za taj grijeh. On se ne može izvući od njega. Stalno ponavlja. I dozvoli sebi da mu taj, i naravno ima sad tu udjela i od šeitana, koji stalno mu vrti taj grijeh pred očima. I stalno on rob tog grijeha. Ne može se izvući, ne može dalje da živi. I naravno to njega vremeno vodi do toga da čovjek skrini. Da skrini u stvari da nije dobar psihički. A takvih primjera imam koliko hoće. Pogotovo, znači, oni koji nešto, desimo se neki belaj musibet u životu, propadni mu nešto veliko, krupno, u čemu on uložio 10, 15, 20 godina svoje sposobnosti, svoje znanje uložio i njemu to propadne. Vjernik musliman gleda na to kao, Allah dao, Allah uzeo. Tako od vjernik gleda. Allah ti dao dijete, Allah ti uzeo dijete. Ti si bio sebeb da se ono rodi i da naraste. I tebi je šerijatski obaveza da ga odgajaš, da ga izdržavaš, tako dalje. A to je od Allaha. I ti si Allaho. Allah ti dao život. Uživaj u tom životu i znaj za Allaha. Obožavaj ga. Primjenjuj ono što traži od tebe. Prihvati ono što ti Allah Žešanuhu vezano za ovu stvar u kojoj mi govorimo ovdje. Znači o štetnim stvarima o životu. Štetni stvar životima si ibet koji su nama vanjštino zlo, često budu veliki hajr za nas. Koliko nas Allah Žešanuhu sačuva sa time što nam ne da puno ni velike položaje, ni velike pare, ni da smo nečemu aman zaman dobri i uspješni. Što? Jer da u tome nešto uspijemo krupno i radimo, to čovjeku bude iskušenje da skrene s pravog puta. Umisli se čovjek. Ljudi sklon tome da se uzoholi, da se digni, ko je ko, on je uspio nečemu. On je to odradio, to se vraća na njegov trud, na njegov džuhda, na ovo, na ono, i uzoholi se, uzdigni se. Odnosno, osjeti se neovisnim od Allaha, kao da mu to nije dao Allah. Allah mu je dao i dao mi to kao iskušenje. A čovjek je sklon tome, oholosti, da se uzoholi kad mu nešto krene, kad mu ide. I onda to zna biti problem, utječe negativno na njegovu vjeru.
njegovo ophođenje, komuniciranje s ljudima, pokvari se čovjek i tako dalje. I znamo šta ljude kvari. Ljude najviše kvari šta i metak i vlast. I to su znaju ljudi od prije. Ljudi znaju od prije kada ovi što hoće na vlasti i tako dalje, službe određene, kada hoće neke ljude da ga pokvare, da ga pridobiju, sa koje strane prilazi sa imetkom odmah. Evo, tebi da se pomogni, da ovo ono, potkupi, neće potkupiti me na ovaj način, pa na onaj način, da, ili ono što kaže stara poslovica, ako što vidiš neki čovjek kakav je, daj mu samo nad dvojicom da je on glavni, da dvojicom ljudi upravlja, pa švit odmah kakav je. I zaista je to tako. Tu se čovjekov karakter pokaže. Kakav je on kao ličnost, kao osoba, kako gleda na druge, kako u stvari gleda na sebe. Jer su ljudi skloni to samodopadljivosti, ljubavi prema tome da budu poznati, da budu ugledni, da budu slavni i da se busaju, da se prsaju, a to bude veliko iskušenje, odnosno belaj musibet za njihovu vjeru. I to je ono gdje je ono mjesto, ubitačno mjesto za vjernika muslimana, kad mu belaj i musibet utječu na vjeru. A što se tiče dunjaluka, uglavnom belaje koje imamo budu hajeli za nas. Allah Dželešanu bolje zna šta nama treba i, od onog što nam dadne, nego neka što mi mislimo. To ne znači da mi trebamo sad sjest, svejedno šta ide, kako ide, ne. Čovjek musliman mora imati usmjeren, organizovan svoj život i zna šta hoće u njegovom i tako dalje. Nije sve što je poznato, što je ljudi koji su poznati, koji su ugled, koji završili ovo, koji završili ono, koji su u javnosti, koji su ovako, da je to ono čemu treba težiti. Koliko ljudi koji su ne zna se za njih, koji su nepoznati, koji čini veliki hajr, u kojima je veliki hajr, ima ljudi koji, koliko ljudi, evo sa strane islama, muslimana, koliko je veliki ljudi, evo sam zadnjih 100 godina među muslimanima, koji nisu završili nikakve škole, one koje inače drugi završavaju, a toliko su pomogli islam muslimane. Šejh bin Baz nije završio nikakvu školu. A to je jedan od najvećih učenjaka zadnjih 100 godina. Ne završio školu, znači da je išao nekakve škole, ove današnje, ove školske ustanove. Ebul Hasan Nedevi, Mevdudi, poznati učenjaci, islamisti iz Indije, iz Afganistana i Pakistana, učinili veliki hajr za islam muslimane. Znači, imamo ljude, znači nije to uslov da ti moraš proći neku proceduru da bio zvučan, da bi bio prošao ovo ili onda, ljudi imaju taj problem. Često tu teže tome da zadovolje tu neku svoju, tu samoljubivost. Da na arapskom kaže enanijet, ono moje ja, da zadovolji svoju sujetu i na račun toga zna, odnosno zbog toga ide mu to na račun na uštrb vjere. A to su već neke stvari krupnije. Uglavnom, ono što poenta je ovdje, da od belaje musibeta koje imamo, mudrost toga da se te stvari dešavaju, bude s druge strane veliki hajr u tome, koji često mi nismo ni svjesni. Kada bi sjedili i analizirali mnoge stvari koje se dešavaju u životu, znači vidjeli bi u stvari da ono što je tada nam, čak i možda iz ovog ugla izgleda da nešto nismo voljeli da se to desilo, ali se desilo, da u stvari to bi bio veliki hajr za nas. Znači, od tih briga, tuga i od ono što nas okupira, što nadvije nad nama, da u stvari, u osnovi ako uzmemo samo ono što se dešava od belaja musibeta, to znači prvo brišu se grijesi. To je najveći hajr koji imamo. Samo kad bi od toga krenulo, znači čovjek bi volio da ima što više iskušenja. Kao što kaže ono selefa, volio bi da su mi onim kukama kidali tijelo, da ima takve belaje i musibete, zbog nagrade i hajra koji ima za iskušenja iz belaje. A onda osiromaši, čovjek bude u neimaštini i tako dalje. Otkud znaš šta je poznano toga? Možda te Allah Dželešanu spriječio da ne budeš bogat, da te ne bi bogatstvo odilo nadmenost i oholost. Da te fitna dunjaluka ne uzme, da ti ostaviš, da okreniš leđa Allahu i njegove vjeri. I da bude propast na tvom ahiretu. I Allah te sačuva od toga. A tvojom vaštinom mi će vidjeti ovo, viš šta mi se dešava i tako dalje. Ja pogledam što imam raširno kod nas poznato smiješno razmišljanje o vjeri. Ima ljudi muslimana koji misli da on što više bolje klanja, više praktikuje vjeru, da njemu treba bolje ići dunjaluk. Da mu teče sve na dunjaluku. Porodca,
biznis, posao, ovo, ono. Ako onda ide obrnuto, ne ide mu nešto u porodcu i u biznis, posao, aha, to griješim u vjeri. Nešto moram popraviti i tako dalje. I pravi uzajamnu vezu između toga dvoga, što je totalna greška. To je totalna greška. Niti zbog vjere, praktikovanje vjere, čvrstine u vjeri, Allah Dželešanu daje hajr na dunjalku, nego možeš baciti iskušenje. Što si jači i čvrši u vjeri, više iskušenja imaš. Obrnuto bude. Obrnuto bude. Niti sva iskušenja koje imaš, belaja, niti zbog tvojih grijeha što griješiš. Nego Allah Dželešanu te iskušava, umanjuju se griješ, povećava se deređa. Nije zato što su uvijek, što čovjek može griješiti, pa da ga Allah Dželešanu upozori s nekim stvarima. To je jedna vrsta belaja musibeta zbog grijeha. A to je samo jedna od ostale tri vrste. Znači, nisu sva iskušenja musibeti zbog toga što ti ne valjaš kao vjernik, nego zato da bi te Allah Dželešanu očistio od grijeha, povećao tu deređu, a na kraju krajeva da bi te sačuvao drugih belaja. Dadne ti neki sitni belaj, sačuvate od većeg belaja. Ili ono, nekog Allah Dželešanu zaveže za postelju, kao zbog bolesti, završi u postelju, krevetu i tako dalje, a u stvari time ga vrati. Time ga vrati sebi. Pa čovjek se vrati, Allah Dželešanu počne da više zikri, da uči Kur'an, da izučava vjeru, da ibadeti i tome slično. Onda neko ti nepravdu čini, Allah Dželešanu nekom dozvoli da tebi nepravdu čini, da ti je zijeti. A u stvari, šta je u tome? Najmanja stvar koju imaš, u tome stvari, da alhamdulillah, nisi ti koji činiš zulum, nego tebi bude činjen zulum. Jer ti da si zulumčar, ti praviš prekršaj, ti si grešnik. Znači, vrijednost je u tebi, jer ti podnosiš zulum. Podnosiš zulum i nepravdu, podnosiš zulum i nepravdu, u stvari, u tebi je hajr, u tebi je hajr, a ne sada, a ne da razmišljaš obrnuto. Ili još, ne uzu, bila još gora stvar, da neko zbog musibeta belaja, da optužuje Allaha Dželešanu, se razočarao vjeru. Kaže, eto, ja bio vjernik, ja sve radio, a vidi ovo, ja, dešava mi se ovo, pa slomi nogu, pa mi ne ide ovdje, pa propadni tamo, pa evo u porodci, evo kod kuće, evo i imetku, sve mi ode, a ja vjernik, ja se trudim da klanjam, da postim, da zikrim i ovo, i ono vratio, a meni sve musibeti. Ko tako razmišlja, tu stvar kaže, čovjek ne razumije, zaista, niti razumije pravo dunjalički život, da je on pozornica belajama sa beta iskušenja, a druge sad ne razumije kako Islam gleda na tu stvar. Da u stvari u belajima, musibetima, u stvari Allah Dželešanu dadne veliki hajr za čovjeka. Za ahiret definitivno, naravno, ako sabura na tome, a ne da krivi neudobila Allah Dželešanu, da je ljut na Allaha, da je ljut na kader, što se meni ovo dešava, što nekom nije drugom, i tako dalje. Ili neka glupa najvina razmišlja o strani muslimana, vidi ovo kao mi vjernici muslimani, a čafiri sve imaju. Oni bogati, tehnika, tehnologija, dobra auta, moćna, bijesna. A mi on klanjaj ti koliko hoćeš, viš da nima. I to takva plitka razmišlja. To samo glupac tako mogu razmišljati. Međutim, imamo u našim redovima. Koji tu logiku ima? Vidi, mi vjernici, a našta nam, ništa nam ne ide. A mi vjerujemo. Kao, hoće reći, logično, mi smo vjernici, nama sve što je sad na zapad, mi trebao imati, jesmo mi vjernici. Odnosno, hoće reći da u stvari njegovo razmišljanje, vjernik si i odmah na licu mjesta dobijaš na dunjalku nagradu, odmah ide. Odmah, znači, kao da kešira svoju vjeru i iman. Odmah hoću u dunjalku da vidim. Ako nije u dunjalku, znači nešto mi vjera šubeli ovo. Možda pogrešnu vjeru tretiramo i molimo se i tako dalje. Manje više, znači, čudno je razmišljanje kod mnogih muslimana po ovom pitanju. Ljudi su pogubljeni. Pogubljeni prvo što ne razumiju prirodu života, a druga stvar ne razumiju kako šerijat ove stvari tretira. Šerijatski tekst, ajeta i hadisa, primjera iz istorije, mnoštvo po ovom pitanju. Mnoštvo po ovom pitanju, u stvari ovo je lijek za muslimana. Da ove stvari zna. Da ove stvari zna, to je lijek, to je rahatluk za njeg. Onda rahat živi, lijepo živi, ne zdvaja, ne gubi se zbog problema koji se dešavaju. To je sastavni dio života. Njemu je najbitnija stvar treba biti da osvani sa imenom Allahovim, da omrkne sa imenom Allahovim, sa vjerom u Allaha, sa zadovoljstvom Allahovim, sa Allahovim opskrbu koju ti dao, da imaš, da živiš, da možeš da preživiš zaloga do kraja dana. Allahu ekber, Allah me počastio. A ne, on hoće tri sprata, odmah tri generacije familije da živi za njim, da imađe da živi.
To su neka razmišljanja koja nema veze s razumom. Normalno, ti isti njegovi potomci, unučadi, djeca odrši, ode, traži svako svoj na fakultetu, ko će bude na tvom spratu, trećem i drugom. A ljudi tako razmišljaju. Razmišlja on, a to stvar dunjaličko razmišlja. I tako dalje. Znači, ovo možemo na dugačko našeg logopiđa. Pojenta je ovdje u stvari da baš kao što je došlo u ovoj poslovici, da u stvari mnogi musibeti i bilaj štetni stvari koje se dešavaju na dunjalku su jako korisne za nas. I u njima veliki hajr. Nije uslov da im moramo prozrijeti odmah i vidjeti. Nego to možemo skontat, postoji čak nikad ne skontat. Da la Allah žanu neće mu spriječio, nije nam dao da odim, neko se slomi da mu je da ide na zapad, ne dam, Allah žanu ne može, ne da viza, ovo ne ide na zapad. Što, on ako bi još, on se pokvario tam. On bi blehno, on bi njemu vilica donja otpala kad vidio tam sjaj zapadnog života i rekao selam aleikum, Arapi i vaša vjera, jer ovo je to što sam ja htio. Tako to njemu sibe, to je neko bela. Neko drugi, ode na zapad, vrati se, jer ovdje je bio džahilčina najveći, najviše vrzuju muslimane. Ošao tamo i našu naš dijasporu, tamo vamo, one džemate, hop, čovjek se vratio, vjer došao, vratio se s bradom. Kod nas takvi slučajevi idu. Vratio, znači Allah ga vratio preko zapada vjeri, ovdje nije mogu nikako, opravca nije imao. Tam se vratio. Znači čudna je to kako Allah Dželešanuhu ljude kad hoće da ga uputi, da ga vrati, vjeri da vodi hajr, na kojim putevima ga dovodi. Na kojim putevima ga dovodi i vraća sebi. Tako da u stvari dolazimo do kraja do toga da rezimiramo i da kažemo da u stvari da ovim belajima i iskušenjima koje Allah Dželešanuhu odgovijestio da će se nama dešavati, koje se nama dešavaju, da je u tome veliki hajr za nas u najmanju ruku, ako smo u vjeri na imanu čvrsti, vjerujemo Allahu u kader, zadovoljno s onim što nam je on dao od dunjaluka, najmanje što imamo da nam rastu, znači prišli nam se grijezi, rastu nam se vapi na ahiret. A nama valjda je cilj ahiret i vječni život u dženetu. Molim Allah Dželešanuhu da nas nastani u svome dženetu Firdausu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.